Elektroprivreda Republike Srpske planira da do kraja godine nabavi još 3 putnička automobila vrednosti od 270.000 maraka bez PDV-a. Inače, Elektroprivreda Srpske prvobitnim planom nabavki predvidela je da na nabavku automobila u ovoj godini utroši oko 580.000 maraka, a u izmenjenom planu taj iznos povećen je na 860.000 bez PDV-a. Dok rukovodstvo Elektroprivrede troši milione, radnici najavljuju štrajk. Svih 11 sindikalnih organizacija preduzeća u sastavu Elektroprivrede Srpske izaći će na protest 12. decembra u simboličnih 5 do 12 u Trebinju ispred sedišta firme. Kako je navedeno, osnovni zahtev je povlačenje odluke o jednostranom otkazu kolektivnog ugovora. Taj osnovni zaključak da ostajemo i dalje jedinstvenog stava, da imamo jedinstveni kolektivni ugovor, znači ostajemo pri zaključcima i od 7.11. i od 28.11. ove godine. Sindikat radnika Elektroprivrede Republike Srpske organizuje proteste u kome će učestvovati sve sindikalne organizacije, preduzeća i sastava Mešovitog holdinga Elektroprivrede Republike Srpske. Svih 11 preduzeća, odnosno sindikalnih organizacija, jednoglasno u toj odluci i ti protesti će se održati 12.12. 5 do 12 u Trebinju. Nećemo dozvoliti potpisivanje ni cjepkanje 11 kolektivnih ugovora na 11 preduzeća, jer smatramo da na taj način oni samo pokušavaju da što prije i na najbezbolniji način izrazvajaju preduzeća, a samim tim i da dio tih preduzeća krene putem privatizacije. Ovo je mnogo ozbiljna i opasna priča u kojoj suši, jer su to i najavili kolegijom direktora, najava outsourcinga u mnogim preduzećima. Nas 11 je stalo ispred 9.000 radnika i u ovoj priči nema odustajanja.